Vidite, helikopteri ma nije prevoženo nikakvo streljivo, niti na oružanje, što bi se moglo dovesti u vezu sa nekakvim krijumčarenjem i slično, ali je bilo manipuliranja streljivom kod bojevih gađanja, međutim kriminalističko istraživanje je u tijeku, pa evo čim budemo imali još više dodatnih informacija što se toga tiče, bit ćete izvješćeni.